sportskim objektima u vlasništvu opštine, kao što je evo i sportsko-rekreativni centar Šumadija, sportske organizacije mogu konkurisati za sredstva za trening termine. Milan Čolija je predsjednik opštinske komisije koja je nadležna i javni poziv je upućen, otvoren je tako sutra do 21. marta, pa da čujemo detalje ko sve može da konkuriše, kakvi su uslovi, šta je cilj ovog javnog poziva. Čini nam se da je ovo nešto novo. Pa opština Aranđelovac je uputila javni poziv za finansiranje posebnih programa za korišćenje termina u sportskim objektima koji su u vlasništvu opštine Aranđelovac, konkretno u vlasništvu sportskog centra koji je dat na korišćenje. Tako da mogu konkurisati i može se konkurisati za školski i preškolski sport, rekreativni sport, takmičarski sport, kao i osobe sa invaliditetom. Javni konkurs je počeo 14. marta 2018. i trajaće do 21. marta 2018. godine. Uslovi korišćenja su da moraju se poslati i prijaviti preko O4 obrasca koji može se skinuti sa sajta opštine Aranđelovac www.aranđelovac.rs i pomoću tog obrasca se pravi prijava i moraju imati ugovor o korišćenju termina sa sportskim centrom. Dakle, sportske klubovi i organizacije, tu su i neke manifestacije takmičenja, također i oni mogu da konkurišu. Da, također mogu se sve manifestacije od značaja za lokal i republiku se također mogu konkurisati, i kao i osobe sa invaliditetom. Znači, svi oni zajedno mogu konkurisati i dobiti određene termine koji posle Skupštine opštine plaća, a oni sa ugovorom sa sportskim centrom ih posle toga koriste. Dakle, radi se samo o ovom objektu, reč je o sredstvima od skoro 8,5 miliona dinara. Jeste, to je šestomesečni neki presek, posle ovog isteka od 1. avgusta će se završiti do kraja godine u zavisnosti od sredstava koliko budemo imali u budžetu da odvojimo za korišćenje termina. Dakle, u javnom pozivu i piše da ova sredstva nakon dobijanja treba se iskoristiti do 10. avgusta. Opštinsko veće će doneti odluku u roku od 20 dana. Ovo su značajna sredstva i čini nam se, pošto ste član opštinskog veća, da Aranđelovac pridaje veliki značaj razvoju sporta i posebno evo sada sa akcentom na školski, a evo i takmičarski. Pa u narednom periodu radit ćemo naravno i na finansiranju klubova, ovom redovnom finansiranju klubova neophodnog za njihov rad, a radit će se poprilično na razvoju infrastrukturnih objekata da bi se napravila baza iz koje bi posle deca mogla da se bave i takmičarskim sportom, ne samo rekreativnim. Znači, bit će spojeno i omasovljivanje i razvoj infrastrukture. Znači, u planu su da se rade novi sportski tereni, konkurisat će se kod raznih ministarstva i nevladinih organizacija da dobijemo infrastrukturu, da bi naša omladina i takmičari mogli da se na adekvatan način bave sportom. Da li imate saznanja, još jedna hala bi trebalo se gradi negde kod osnovne škole Sveti Sava, da li je u toku projekat ili procedura prijavljivanja? Jeste, u narednom periodu radit će se i sala u okviru osnovne škole Sveti Sava i naravno rekonstrukcija vaspitno-obrazovnog centra. Odobrena su sredstva, treba da se sprovede tender i u nekom narednom periodu u svakom slučaju imat ćemo i više objekata, ne samo sportski centar Šumadija, nego ćemo imati i vaspitno-obrazovni centar Gore Miloš Savković i osnovnu školu Sveti Sava, a i u planu su takođe, kao što je urađen multifunkcionalna podloga između sportskog centra i muzičke škole, takve terene ćemo u narednom periodu raditi i kod osnovnih škola, znači bit će i ograđeni, urađeni reflektori, tako da ćemo omogućiti našim građanima da se na adekvatan način bave sportom. Dakle, sutra na pisarnici do kraja radnog vremena, a i do kraja dana možda može i poštom da se pošalje prijava ovog posebnog programa za trening termina. Jeste.
Takođe se mogu obratiti u Sportskom savezu, sekretaru Bojanu Nikitoviću na broj telefona 064-866-9260, a kao što sam i rekao na sajtu opštinskom, znači www.aranđelovac.rs, takođe se može uzeti obrazac O4, popuniti i uz ugovor sa sportskim centrom predati na pisarnici Skupštine opštine Aranđelovac i onda su potpuni uslovi za konkurisanje na ovaj javni poziv. Ako nismo rekli, naglasimo na kraju da je to novina, da se radi o usklađivanju sa Zakonom o sportu. Jeste, više nema besplatnih termina i samo na ovaj način možemo dobiti i opredeliti sredstva sportskim klubovima, udruženjima i to je samo u ovom slučaju usklađivanje sa Zakonom o sportu. Koliko klubova očekujete da će se prijaviti? Pa vidjet ćemo, da ne licitiramo sa prognozama, sutra se završava javni poziv i onda ćemo vidjeti, pa verovatno svi klubovi koji su koristili Sportsko-rekreativni centar Šumadija, pretpostavljam da će, u stvari siguran sam da će konkurisati sa potrebnom dokumentacijom i posle toga će se doći do potpisivanja ugovora i prenose sredstava iz budžeta.